Rekonstrukcija pruge Titel-Orlovat odvija se prema utvrđenoj dinamici, a radovi se izvode po deonicama. Do sada je duž čitave deonice izvedeno ukupno oko 50% glavnih radova, koji obuhvataju, pored ostalog, demontažu starog i polaganje novog koloseka, dopremu i istovar tucanika, kao i mašinsko regulisanje koloseka. Gotovo u potpunosti rekonstruisana pruga između Titela i Perleza u dužini od oko 8,5 km. U toku su završni radovi na rekonstrukciji koloseka u stanici Perlez, čime će biti okončana prva faza radova. Na deonici između Perleza i Farkaždina dugo je oko 6,5 km, do sada je završeno pola posla i očekuje se da će ovi radovi biti završeni do kraja godine. Između Farkaždina i Orlovata na trećoj deonici dugo je nešto manje od 9 km, u toku su pripremni radovi. Rekonstrukcija pruge Titel-Orlovat, čija je dužina oko 24 km, počela je 6. septembra 2022. godine da bi radovi bili intenzivirani od 1. oktobra ove godine. Reč je o železničkoj deonici na pruzi Novi Sad, Rasputnica, Sajlovo, Rimski Šančevi, Orlovat. Rekonstrukcijom pruge Titel-Orlovat obuhvaćeni su radovi na gornjem stroju pruge, a predviđeno je da traju 200 dana. Na pruzi između Titela i Orlovata predviđena je zamena šina i pragova, kao i posipanje novog tucanika. Za izvođenje radova pripremljen je potreban materijal, kao što su šine, tucanik, zatim drveni i betonski pragovi, kao i ostali kolosečni pribor, neophodan za rekonstrukciju pruge. Za ovu deonicu biće korišćene demontirane šine sa trase brze pruge Beograd-Subotica. Rekonstrukcijom pruge Titel-Orlovat njena nosivost biće povećana sa dosadašnjih 16 na 22,5 tone, što će privredi ovog regiona omogućiti najkvalitetniji i najefikasniji železnički transport. Poslednji put ova deonica rekonstruisana je pre više od pola veka. U okviru ovih radova biće obnovljeno i 14 putnih prelaza, od kojih je jedan u Perlezu automatski, dok su ostali obeleženi znacima vertikalne i horizontalne signalizacije. Kolosek na putnom prelazu u Perlezu već je kompletno zamenjen, a u narednom periodu biće postavljen i sloj asfalta. Infrastruktura Železnice Srbije iz sopstvenih sredstava finansira rekonstrukciju deonice između Titela i Orlovata, a radove izvodi preduzeće ZGOP iz Novog Sada. Radovi se izvode u vremenskom intervalu od 7 do 17 časova. U periodu kada nema radova, odvijaće se teretni saobraćaj na deonici od Novog Sada do Orlovata i dalje prema Pančevu, odnosno Zrenjaninu, kao alternativnim železničkim pravcima u uslovima gradnje pruge za velike brzine od Novog Sada do Subotice. Ovim je obezbeđeno odvijanje teretnog saobraćaja kako privreda ne bi trpela posledice zbog rekonstrukcije pruge. Na ovom železničkom pravcu ne odvija se saobraćaj putničkih vozova.